بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dobrodošli u serijal Poslanikovi prijatelji. Danas ćemo se upoznati sa Osmanom ibn Affanom radijallahu anhu, trećim od četvorice najodabranijih halifa radijallahu anhu. To je bio Osman ibn Affan Zunnurein, vlasnik dva svjetla. To je bio njegov specifični nadimak kojeg nije imao niko od ashaba, niti ko od ranijih naroda, a to je da je za dva puta bio zet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvo je za njim bila udata Rukajja, poslanikova sallallahu alejhi ve sellem kćerka, a nakon što je ona preselila na bolji svijet za vrijeme bitke na Bedru, poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega je udao svoju drugu ćerku Ummu Kulsum. Kada je Allah odredio da i Ummu Kulsum preseli na bolji svijet, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem rekao da imam i treću ćerku, udao bi je za Osmana radijallahu anhu. Ali radijallahu anhu kaže da će Osman tako biti prozvan i na sudnjem danu u posebnoj odabranoj skupini. Bio je prvak Kurešija i od ljudi kojima su se muslimani mogli ponositi. Među prvima je primio islam preko Ebu Bekra radijallahu anhu, kao što smo već ranije spominjali. Osman ibn Affan radijallahu anhu bio je prvak Kurešija i od ljudi sa kojima su se muslimani mogli ponositi. Među prvima je primio islam preko Ebu Bekra Siddika radijallahu anhu. Allah dželešanuhu dao mu je mnogo imetka i on je bio vrlo darežljiv, dijeleći ga na Allahovom putu i želeći Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo. Kaže se da je opremio pola vojske za pohod na Tebuk o svom trošku, ulažući pri tome 300 deva sa kompletnom opremom i dajući 1000 dinara u novcu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se toj njegovoj darežljivosti toliko zadivio, pa je čak nakon toga rekao: Allahu moj, nemoj ovo zaboraviti Osmanu. Osmanu nakon ovoga današnjeg dijela ne može naškoditi nikakvo djelo. Također je Osman otkupio jedan bunar i dao ga na korištenje siromašnima. Zbog toga Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže: Osman radijallahu anhu je sebi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme kupio džennet dva puta. Prvi put kada je otkupio bunar Ruma i drugi put kada je opremio vojsku za pohod na Tebuk. Također je dobro poznat slučaj sa njegovom karavanom koja je došla u vrijeme velike oskudice u Medinu. Trgovici su ga oblijetali i pokušali da od njega otkupe robu kako bi je kasnije preprodavali. On ih je pitao: koliko ste spremni da mi date? Svako od njih je nudio onoliko koliko je mogao. Međutim, on ih je sve odbio rekavši: može li iko od vas da mi dadne deseterostruku od vrijednosti kompletne karavane? Trgovci su ustukli i rekli da to nisu u stanju. Tada je on izjavio i rekao: Allah dželešanuhu će mi ovu moju karavanu deseterostruko nadoknaditi i platiti, i svu ju je dao na raspolaganje siromašnim muslimanima. Pored ovog velikog bogatstva, Osman radijallahu anhu bio je izuzetno skroman. Nije se odao dunjalučkim uživanjima, pa su ga mnogi mogli primijetiti i vidjeti kada spava kaj lulu, to jest popodnevni odmor. Spavao bi u džamiji na hasuri, i to kao halifa. Kada bi vidjeli tragove tog spavanja na njegovoj koži, neki ljudi bi iz začuđenja tada govorili: ovo halifa, ovo je Emirul Mu'minin, sa začuđenjem. To potvrđuje i Hasanova izreka. Hasan ibn Ali kaže:
Vidio sam Osmana radijallahu anhu kako spava u džamiji pokriven nekim platnom bez ikakve straže i to u vrijeme dok je bio halifa. Dakle, pokriven je bio običnim komadom platna. Također se kaže da je goste i musafire dočekivao i ugošćavao sa hranom prinčeva, a kasnije bi privatno u svojoj kući jeo sirće i maslinovo ulje. Abdulmelik ibn Šedad ibn El-Had je rekao: prisustvovao sam džumi namazu i vidio sam Osmana kako drži hudbu, a na njemu je bilo kruto platno koje nije vrijedilo ni 4-5 dirhema. U vrijeme dok je bio halifa, sa tolikim bogatstvom, ali gledajmo njegove skromnosti radijallahu anhu. Kada bi Osman radijallahu anhu, što ukazuje na njegovu veliku bogobojaznost i strahopoštovanje, kada bi pristupao dženazi i kada bi pogledao u kabur, to bi ga podsjetilo na ahiret i tako bi jako zaplakao da bi mu se sva brada pokvasila. Tada bi rekao: ovo je prva ahiretska kuća. Bio je izuzetno pobožan. Noći bi provodio u ibadetu, a mnogo dana je postio. Čak se spominje da je postio Davudov alejhiselam post, to jest da je postio svaki drugi dan. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu smatra da se kuranski ajet odnosi na Osmana radijallahu anhu, u kojem Allah dželešanu kaže: "Estaizu billah, amman huwa qanitun ana al-layli sadidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih." Zar onaj koji noći provodi u ibadetu, čini seždu i na namazu stoji, boji se polaganja računa na drugim svijetu i nada se milosti svoga gospodara? Abdullah ibn Omer smatra da se ovaj kuranski ajet odnosi upravo na Osmana ibn Affana radijallahu anhu. Za Osmana se radijallahu anhu kaže čak da bi u jednoj noći proučio cijeli Kur'an. Znao je nekada vitr namaz klanjati sa jednim rekiatom u kojem bi proučio kompletan Kur'an. Za njega to tvrdi i kaže njegova supruga kao i Abdurrahman et-Tejmi. Bio je izuzetno moralan i stidljiv i rekli smo da je njegova specifičnost da je bio najstidljiviji ashab. Abdullah ibn Omer kaže: trojica Kurejšija su uistinu pravi ljudi, najljepšeg ponašanja, najstidljivijeg morala. Ako ti nešto kažu, u tome ti neće slagati. A ako im šta kažeš, oni će ti vjerovati. To su Ebu Bekr, Osman i Ebu Ubejde ibn Džarrah. Vrlo interesantno, cijenjena braćo, da Abdullah ibn Omer ovdje ne spominje svoga oca Omera. Nema nepotizma. Jeste Omer također zaslužio i da bude pohvaljen i imao je vrlo važnih osobina i karakteristika, ali njegov sin Abdullah ibn Omer ovdje hvali koga? Ebu Bekra, Osmana i Ebu Ubejdu ibn Džarrah. Kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom dužem hadisu rekao najstidljiviji i najplemenitiji čovjek u mome ummetu je Osman. Osman radijallahu anhu za sebe kaže: tako mi Allaha, nikada nisam učinio zinaluk nemoral, ni u džahilijetu, ni u islamu. A kada sam primio islam, to mi je još više povećalo moj stid. Interesantna karakteristika stid koji poslanik sallallahu alejhi ve selleme naglašava u hadisu kada kaže da se iman sastoji od 70 i nekoliko dijelova, a stid je dimo imana. Posebno ga ističe, jer taj stid podstiče čovjeka da čini dobra djela i u svim svojim poslovima da bude svjestan da ga Allah dželešanuhu gleda i vidi. Osman ibn Affan je bio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem pisara vahja, pisara objave, i nekoliko puta nalazio se u prisustvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada bi mu dolazio vahj. Nakon toga poslanik bi rekao Osmanu: piši, Osmane. Njega je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obradovao džennetom
i ubraja ga u džennetlije, a najavio mu je šehidsku smrt. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: svaki poslanik će u džennetu imati svoga druga, a moj drug u džennetu će biti Osman ibn Affan. Osman ibn Affan je prvi čovjek koji je sa svojom ženom, svojom suprugom, Rukajom, učinio hidžu u Abesiniju. Za vrijeme ugovora na Hudejbiji, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem poslao Osmana kao pregovarača u Meku. I kada se proširila vijest da je Osman ubijen, onda su ashabi, njih 1400, poharlili da učine prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da izraze svoju spremnost na borbu do smrti kako bi osvetili Osmana. Njih je tada bilo 1400. Kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon njihove prisege stavio svoju desnu ruku na lijevu i rekao: ovo je za Osmana ibn Affana. Ebu Musa al-Eš'ari radijallahu anhu pripovijeda jedan događaj kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u jednoj bašći u Medini. Želio je da ga potraži, pa ga nije našao u džami, onda su mu rekli da je poslanik otišao u tom i tom pravcu. Našao ga je u toj i toj bašći i vidio je da je poslanik otišao zbog fiziološke potrebe. Sačekao je Ebu Musa al-Eš'ari dok je poslanik obavio svoju potrebu i kada se vratio, sjeo je pored jednog bunara, spustio je svoje noge, pokisalio je u vodu i tada je podigao svoj donji dio ogrtača. Tada u bašću dolazi prvo Ebu Bekr, traži odobrenje, pa poslanik ga pušta i kaže: pusti ga, neka uđe i obraduj ga džennetom. Nakon toga odobrenje da uđe traži Omer ibn Hattab radijallahu anhu, i njemu isto kaže poslanik: pusti ga da uđe i obraduj ga džennetom. Treći je došao Osman ibn Affan radijallahu anhu i kada je Ebu Musa rekao: taj i taj je pred vratima, poslanik je rekao: pusti ga, neka uđe i obraduj ga džennetom nakon iskušenja u koje će zapasti. Time je poslanik sallallahu alejhi ve selleme najavio njegovu šehidsku smrt, da će biti ubijen, i on je radijallahu tada rekao: neka nam Allah dželešanuhu bude na pomoći i da budem strpljiv i saburljiv. Uistinu, nakon smutnji koje su zadesile islamski ummet, smutljivci su došli i ubili Osmana radijallahu anhu dok je učio Kur'an. Opsjedali su njegovu kuću više od 40 dana, on je zabranio svim ashabima da ga brane. I vrlo interesantno je napomenuti da ni jedan od tih nije bio ni od ashaba, niti od sinova ashaba. To su bili ljudi koji su bili zavedeni. I tako je Osman radijallahu anhu preselio na bolji svijet kao šehid i njegovom krvlju je mushaf u kojem je učio bio uprskan. Molim Allaha dželešanuhu da mu dadne šehidske deređe koje mu je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obećao. A mi se, ako Bog da, vidimo i ostajemo uz serijal Poslanikovi prijatelji.